Hvalite Gospoda na nebesima, hvalite ga na visini. Hvalite ga svi anđeli njegovi, hvalite ga sve vojske njegove. Hvalite ga sunče i meseče, hvalite ga sve zvezde sjajne. Hvalite ga nebesa nad nebesima i vodo nad nebesima. Neka hvale ime Gospodnje, jer On zapovedi i stvoriše se. Postavi ih za svagda i za vavek, dade naredbu koja neće proći. Hvalite Gospoda na zemlji, velike ribe i sve bezdane, oganj i grad, sneg i magla, vetar silni koji izvršuje reč njegovu, gore i svi humovi, rodna drveta i svi kedri, zveri i sva stoka, bubinje i ptice krilate, carevi zemaljski i svi narodi, knezovi i sve sudije zemaljske, momci i devojke, starci i deca. Neka hvale ime Gospodnje, jer je samo njegovo ime uzvišeno, slava njegova na zemlji i na nebu. On je uzvisio rog naroda svog, slavu svih svetaca svojih, sinova Izraeljevih, naroda koji je blizu njega.